Šukrija, jel stavio predsjednik masku? Aha, znači more, ha? Da snimamo. More. Poštovani gledalci, evo nas ovdje u glavnom gradu naše autonomne oblasti Rahatluk. Ovo iza nas je Pantelija Poltron, predsjednik izvršnog odbora naše najbrojnije političke organizacije PS ili takozvane pametne stranke. Mi ćemo sad da mu se pridržimo i da sjednemo pored njega, jer on je, kao što vidite, bezbjedan i mi smo bezbjedni, pošto on uredno nosi ovu masku. Mi smo inače ovdje da ispratimo ovaj događaj, jer je predsjednik Pantelija Poltron došao ovdje da, kao što vidite, pozdravi hiljade ljudi koji se skupili ovdje na glavnom trgu da mu kliču i da mu se zahvale za sve ono što učinio, ne samo za našu autonomnu oblast, već i za cijeli region. Poštovani gledalci, mi ćemo sad da završimo ovaj prilog, jer predsjednik izvršnog odbora pametne stranke ima tu preko puta zakazan ručak u japanskom restoranu. Šukrija, hareć ovome Yamamoto, ovome kuharu, da podgrije suši za predsjednik. Ko kaže da se suši ne podgrijava? Pa to u Japanu ne podgrijavaju, a ovdje se kod nas podgrijava. Ako je predsjednik rekao da se suši podgrije, ima da se podgrije. Sad ti, ko fol, pametniji od predsjednika. Čovjek fino kaže da je naša tehnologija bolja od njihove. Poštovani gledalci, danas je 14. maj 2201. godine, tečno 200 godina od kad su nam obećali da će nas primiti u Evropsku zajednicu. Nalazimo se ovdje ispred njihovog parlamenta, a ovo što vidite iza mene je gospodin strpljen, spašen, šef naše autonomne oblasti Rahatluk, koji strpljivo čeka na njihovu obećanu odluku. Kao što vidite iz priloženog, on je i ovaj put bio pametniji od njih, pa je ponio svoj ručni sat da im mjeri vrijeme da nas ovi opet nakon 200 godina ne zajebu. Poštovani gledalci, predsjednica vlade autonomne oblasti Rahatluk je danas izjavila da je naš predsjednik toliko dobar čovjek da svakog našeg građana drži ko malo vode na dlanu. Odmah se javili skeptici koji su rekli da to nije istina. Naša ekipa odmah došla ovdje na lice mjesta da se uvjeri da je predsjednica vlade danas rekla istinu. Kao što vidite, poštovani gledalci, fakat je da naš predsjednik svakog našeg građana drži ko malo vode na dlanu.